SL Gross objektima do 3. marta po najpovoljnijim cenama možete kupiti. Duel planinska svežina 3 kg 236 dinara 90 para. Grand kafa 200 grama 91 dinar 90 para. Pampers Jumbo Pack 1129 dinara. SL ulje 1 litar 66 dinara 90 para. Sirko 100 grama 24 dinara 90 para. E nema boljih cena. Dobrodošli u SL Gross. Kupite i uštedite.